za sport. Miljane, fudbal u fokusu večeras. Da, fudbal i bijatlon. Fudbaleri Novog Pazara pripremaju se u Ulcinju za nastavak takmičenja u prvoj ligi Srbije. Plavi su u Crnoj Gori odigrali 4 test utakmice, a sutra ih očekuje poslednji pripremni duel sa ekipom Jezera iz Plava. Rezultat na kontrolnim mečevima nije u prvom planu, ali Novopazarci su na prethodna 4 susreta pokazali zavidnu efikasnost uz malo primljenih golova iz igre. Ostvarili su 3 pobede nad Dečićem, Zlatiborom i Jedinstvom iz Bijelog Polja i poraz od Podgorice neposredno po dolasku Ulcinj. Šef struke plavih Kenan Kolašinac posebno ističe dobre partije njegovih izabranika protiv lidera Crnogorske druge ligi iz Tuzija i rivala u prvoj ligi Srbije iz Čajetine. Mi se nalazimo već 10 dana na pripremama u Ulcinju i ostalo je još 2 dana do povratka u Novi Pazar. Pripreme teku po ustaljenom redosledu, radimo dobro, igrači podnose svake zahteve i napore koje sprovodimo kroz trenažni proces. Nemamo nekih problema ni sa vremenom, vreme nas prati, dobri tereni su na sportskom centru Čaušević. Protivnike s kojima smo odigrali utakmice su izuzetno kvalitetni bili. Očekuje nas još zadnja ta utakmica u četvrtak 13. sa ekipom Jezera iz Plava. Trenerima je najbitnije da u ovoj fazi priprema na okupu imaju zdravi igrače. Završna faza teče po ustaljenom redosledu. Mali problem su nam pravili povrede Hadžibulića, Trajkovića, Pejakovića. U posljednjoj utakmici Dilimeđac je povredio zglob. Tako da ja se nadam da ćemo to do kraja priprema sanirati i srediti. Da će oni, ja verujem, do generalke sa Mitralcom svi biti na raspolaganju. Radilo se dobro. Disciplina na zavidnom nivou. Igrači su pokazali da igrače koje smo doveli sigurno će biti povećanja. Novopazarci su od nekoliko potencijalnih destinacija za pripreme izabrali Ulcinj. Da li je to bila prava odluka? Imali smo stvarno dobre uslove ovdje na pripremama. Hotel, smeštaj, bili smo smešteni u hotelu u centru grada Prego Lux. Smeštaj izuzetan. Istina, odlična, ljudi su bili izuzetno predusretljivi, omogućili su nam sve uslove od prevoza do pranja opreme i ishrane, da stvarno nismo imali apsolutno nikakvih problema po tom pitanju. Treneri na sportskom centru Čaušević u izuzetno su dobrom stanju, mi smo zadovoljni, koristili smo terene po 2 puta dnevno, tako da smo i sa te strane imali dobru i korektnu saradnju.